Udruženje Kozarac Srbije predložilo je nekoliko ideja za ovogodišnji poljoprivredni sajam u Novom Sadu, koje imaju za cilj još bolje predstavljanje ove grane stočarstva, kaže predsjednik Udruženja Kozarac Srbije, Rajko Varadinac. U razgovoru za našu emisiju, Varadinac je istakao da je jedna od ideja izmena pravila kada je reč o sajamskoj izložbi koze jarčeva, alpske i sanske rase. Predlozi su bili da se, znači, sama grla koja bi došla na sajam, sama izložba, pričamo o alpini, o sanskoj rasi, da tu stvarno na sajam dođu najbolja grla što Srbija trenutno ima. Znamo kakva je do sad bila praksa i šta se dešavalo na sajmu. Ne možemo sprečiti to, jer Ministarstvo poljoprivrede ipak finansira sve to, ali su zahtevi po nama nerealni, u smislu da svaku od odgajivača mora da kolekciju tamo iznese i tako dalje. Ljudi neće zbog boje se zaraze, boje se mnogih stvari, bolesti, jel tako? I mnogi ljudi odustaju, ne pojavljuju se na sajmu. Udruženje bi u saradnji sa sajmom i poljoprivrednim fakultetima iz Beograda i Novog Sada, kao i do sada, vršilo selekciju grla, s tim da bi struka utvrdila kriterijume za izbor, dodaje Varadinac. Još jedan važan predlog koji je upućen Novosadskom sajmu jeste mogućnost da i mali prerađivači kozjeg mleka dobiju priliku da predstave svoje proizvode. A evo i na koji način. Mislimo da Novosadski sajam koji gde Ministarstvo poljoprivrede i pokrajinski sekretarijat pomažu, jel tako, i finansiraju dobrim delom tu manifestaciju, da mogu da pomognu malim, običnim, tako da kažem, proizvođačima sira i proizvoda od kozijeg mleka, da se oni pojave na sajmu. U ovim sadašnjim uslovima oni nema šanse da se pojave. Ne mogu da plate 100, 200 hiljada, ne znam koliko košta mesto, ali tako, koja je cena tog zakupa. A na ovaj način, preko udruženja, u saradnji sa sajmom, sa Ministarstvom poljoprivrede, bi mogli da predstave svoje proizvode, a na taj način da pospeše svoju prodaju svojih proizvoda i da pokušamo bar da zadržimo nivo, to je broj grla koji je sad, da ne kažem i da ga povećamo, da bi do svega toga došlo. Ovo je samo jedan deo. Ovo je možda i najbitniji segment cele ideje razvoja kozarstva u Srbiji. Kako mali proizvođači nemaju finansijskih mogućnosti da se na ovakvoj manifestaciji pojave samostalno, jedna organizovana promocija bi im to omogućila. Kriterijumi za učešće bi bili pozitivni pravni akti Republike Srbije koji regulišu tu materiju, a izbor i odabir proizvoda bi bio usaglašen sa dosadašnjom praksom sajma, ističe Udruženje Kozara Srbije. Postoji i predlog da se u okviru sajma organizuje Dan kozarstva i predavanje u kojem bi učešće uzeli svi akteri ove grane stočarstva. Inače, kozarstvo je grana stočarstva kojoj zaista treba pomoć, ističe Rajko Varadinac, predsjednik Udruženja Kozara Srbije. A potrebno je i neka pravila u sistemu i uredbama prilagoditi potrebama kozara. Mi koji smo u udruženju mislimo da Srbija ima resurse za takvu jednu proizvodnju. Radi se o celom ambijentu koji to treba da prati. Mi imamo situaciju da mlekomati, koji sad to je neki hit in i tako dalje, da priča se neka i... Ono što uredba kaže, to je da može samo da bude na farmi, na gazdinstvu mlekoma. A tamo vam praktično i ne treba. Mislim, to je, znači, cilj je da to bude ideja, da to se, znači, da se omogući da ti mlekomati budu na pijaci, da budu po tržnim centrima ili gde god, već to kako to negde u svetu, u Evropi izgleda. Inače, broj koza je opao, što je dovelo do povećane potražnje za kozijim mlekom, ali to nije pozitivan trend. S druge strane, cena mleka ne prati poskupljenje kukuruza, stočne hrane itd., te proizvođači nisu u zavidnom položaju, dodaje naš sagovornik. Ta cena od 45 dinara ili 55, nije to toliko sad, ni, da vam kažem, ni bitno. Opet je i tu se kasni sa plaćanjem, to je sa plaćanjem tog, sa isplatom tog mleka, a kukuruz je 3000 dinara, koncentrat 35-36 dinara kilogram, 40 dinara kilogram, lucerka isto tako je onda, znači 30 dinara je kilogram, to znači jedna bala
500 dinara, 450 dinara ove zime i tako dalje. I evo već se sad vidi da prvog otkosa neće biti lošiji, će biti prvi otkos, to znači da će cela godina, opet ćemo biti u deficitu kad dođe zima. Udruženje Kozara Srbije se nada da će njihovi predlozi biti prihvaćeni kako bi se pomoglo unapređenju domaćeg kozarstva. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.